Deca se sve manje kreću, a sve više konzumiraju industrijsku hranu. Loše navike u ishrani glavni su faktor gojaznosti, ali i geni u znatnoj meri utiču na moguću gojaznost. Ukoliko su oba roditelja gojazna, 80% njihove dece biće gojazno. Ukoliko je jedan roditelj gojazan, 40% njihove dece biće gojazno, a ukoliko roditelji nisu gojazni, taj procenat je manje od 14%. Postoji i mali broj dece sa takozvanom patološkom gojaznošću. To je gojaznost koja je povezana sa određenim bolestima ili stanjima, najčešće nasljeđenim, kao što je recimo Prader-Willijev sindrom, bolesti štitne žlezde, bolesti nadbubrečne žlezde, ali to je zaista vrlo mali procenat dece. Komplikacije gojaznosti su brojne i veoma teške, od hipertenzije do dijabetesa. To je dijabetes tip 2 koji je inače rezervisan za odrasle osobe, ali je zaista primećeno da u posljednjih nekoliko godina sve više dece oboljevaju od dijabetesa tip 2. Također kod devojčica može doći i do poremećaja polnih hormona, do izostanka menstruacije. Znači sve su to neki endokrinološki uzroci ove i posljedice gojaznosti. Pored toga probavni trakt također može da strada. Lekari upozoravaju da je sama gojaznost bolest koja zahteva adekvatno i blagovremeno lečenje, ali pre svega potrebno je usredsrediti se na prevenciju, a to je pravilna i zdrava ishrana deteta od prvog dana i fizička aktivnost. Deca već i od druge godine života mogu da se bave fizičkom aktivnosti. Kod njih je preporučeno da to bude recimo 3 puta nedeljno po 30 minuta, dok deca školskog uzrasta i adolescenti svakako bi trebalo da se bave 5 puta nedeljno od 30 do 60 minuta. U detinjstvu gojaznost može značajno uticati na nivo samopouzdanja i odnosa prema vlastitom telu, a zanimljiva je činjenica da dete koje je gojazno istovremeno može biti neuhranjeno.